Ovo je Astro Python, u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi prvo ćete slušati o Saturnovim krizama za osobe koje imaju Saturna u Vodoliji i uticaj Saturna u Vodoliji za sve znake horoskopa za period do marta 2023. godine. Osobe rođene od 1991. do 1994. godine imaju prve Saturnove krize, a osobe rođene od 1962. do 1964. godine imaju druge Saturnove krize koje su počele od marta 2020. i trajeće do marta 2023. godine. Napomena, za one rođene od 1962. do 1964. godine prve Saturnove krize su vam bile od 1991. do 1994. godine. Saturnove krize su u stvari period sazrevanja i svako prolazi kroz to, a dešava se svakome u periodu oko njegove 28. godine života plus minus 2 godine i traje oko 2,5 godine. U smislu za nekoga od njegove 26. i traje do njegove 28. a za nekoga od njegove 28. i traje do njegove 30. godine života. Reč kriza loše zvuči, zato bih rekla to je period kada vi astrološki postajete punoletni, odnosno zreli kao ličnost, a narod kaže konačno se opametio. Kada imate Saturnove krize, vi tada pravite reviziju vašeg života u celini. Pravite jedno generalno čišćenje u životu, pa sve što vredi, što je trajnije karaktera i dobro za vas, će ostati, a sve što nije dobro za vas će otpasti, bez obzira da li se radi o ljubavi, braku, poslu, prijateljstvu itd. Svi Saturnovi ciklusi su značajni, ali najupečatljiviji su oni u 30., 44. i 52. godini života. On je realizator, sudbini i učitelj, a njegovo delovanje se osjeća i pre i posle tih Saturnovih kriza. Sada ako napravite neke promene u svom životu, onda kada? Posebno početak ovog perioda, ove krize o kojima govorim, bit će ispunjen sa puno izazova, iskušenja i problema, a posle toga dolazi do sazrevanja i do stabilizacije situacije. Posle ovog perioda vi koji imate te krize bit ćete zreli i hteli to ili ne i imat ćete sasvim drugačiji pogled na svet i na život uopšte. Sada ću kratko objasniti uticaj Saturna na vaš znak ili podznak, a ovaj uticaj je pojačan za osobe rođene sa Saturnom u Vodoliji. Ako ste rođeni u znaku ili podznaku Ovna, za vas su izazovi i problemi sa prijateljima, a mogući sa partnerom, partnerkom i decom. Ako ste u znaku ili podznaku Bika, onda rešavate neke stvari što se tiče vaše karijere i statusa u društvu. Ako ste u znaku ili podznaku Blizanaca, rešavate neke stvari u vezi visokog obrazovanja, putovanja, inostranstva, učenja, vašeg pogleda na svet, vašeg morala itd. Ako ste u znaku ili podznaku Raka, rešavate neke stvari u vezi nasleđa i neke probleme u vezi vašeg zdravlja. Ako ste rođeni u znaku ili podznaku Lava, vi učite životnu lekciju o braku i odnosima sa drugima sa kojima ste u nekoj vrsti partnerstva, bilo brak, intimna veza, ortakluk i sl. Ako ste u znaku ili podznaku Device, vi rešavate neke zdravstvene probleme i nešto u vezi posla, bilo zapošljenje, promena posla i sve u vezi posla, a to zavisi od vašeg horoskopa. Ako ste u znaku ili podznaku Vage, vi rešavate neke stvari u vezi ljubavi i dece. Ako ste u znaku ili podznaku Škorpije, vi imate neki izazovi i promene u vezi doma i porodice, što ne mora biti ništa negativno, zavisi od vašeg horoskopa. Ako ste u znaku ili podznaku Strelca, imat ćete neke izazove u vašim odnosima sa bližom rodbinom, bliskim prijateljima ili sa susedima, ali i u svim vrstama komunikacije, kao i saobraćaju i posebno kraćim putovanjima, tako i pri potpisivanju nekih dokumenata. Ako ste u znaku ili podznaku Jarca, imat ćete neke iskušenja i izazove u vezi novca, finansijskih mogućnosti, dobitaka od posla i uopšte sa vašom svojinom i imanjem. Ako ste u znaku ili podznaku Vodolije, onda vi kao ličnost morat ćete da se preispitate, imat ćete neke promene u karakteru, sazrevanje, osvešćenje i kao da počinjete iz početka, kao da ste okrenuli novi list. I ako ste rođene u znaku ili podznaku Riba, onda imate zadatak da raščistite sa prošlošću i rešavate neke stvari u vezi inostranstva, samo trebate obratiti pažnju na zdravlje, bilo vaše, bilo nekog vašeg bliskog.
Ja sam Snežana, za izradu horoskopa i konsultacije možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.